kod jednog od 5 pacijenata kod kojih se uradi suženje želuca, posle 10 godina se taj želudac toliko raširi da obesmisli efekat operacije. Sad, često se postavi pitanje da to nije preveliki procenat. I da li je uopšte tako jedna agresivna procedura, hiruška procedura, opravdana kad jedan od 5 mora da ide ponovo na operaciju? Sad, ja mislim da nije. Nije zato što prvo 4 od 5 ima rešen problem kroz duži vremenski period. Jedan od 5 koji ima potrebu za ponovnom hiruškom intervencijom je, po znacima navoda, kupio 10 godina normalnog života. Života bez udruženih bolesti ili sa kontrolom udruženih bolesti. Mi danas znamo da je prosječan život pacijenata koji su gojezni, a išli na hirušku intervenciju, odnosno operisani, duži nego prosječan život gojeznih pacijenata koji nisu operisani. I to nije stvar kilaže, to je stvar toga da se pod kontrolu stavljaju udružene bolesti koje pacijent ima ili se sprečava da neke nove bolesti koje mogu da budu udružene sa gojaznošću nastanu u toku tih 10 godina.